Dobroveče, ja sam Jelena Drača, a ovo su vesti. Predsednik Evropskog parlamenta Antonio Tajani započeo je zvaničnu posetu Srbiji sastankom sa predsednicom Narodne skupštine Majom Gojković. Poruka koju donosim iz Evropske unije jeste da prepoznajemo napredak Srbije, kao i da je ona most ka drugim zemljama, te da je zbog toga važno da se približi Evropskoj uniji, rekao je Tajani. On je nakon sastanka sa Majom Gojković rekao da su imali koristan i uspešan razgovor o doprinosima i napretku u procesu pristupanja i približavanja Srbije Evropskoj uniji. Predsednica Narodne skupštine izjavila je da je poseta predsednika Evropskog parlamenta od velikog značaja za Srbiju, region, zemlja koja se nalaze u procesu pristupanja Evropskoj uniji, ali i za samu uniju. A na poziv predsednika Austrije Aleksandera van der Belena, predsednik Srbije Aleksandar Vučić sutra popodne stiže u Beč u radnu posetu, a odmah po dolasku sastaće se sa predstavnicima Privredne komore Austrije i sa austrijskim privrednicima, koji već rade u Srbiji ili žele da investiraju u naše zemlji. Glavna tema razgovora šefa srpske države sa austrijskim domaćinima, pored bilateralne saradnje, biće kako je najavljeno i situacija u regionu i pre svega približavanje Srbije Evropskoj uniji. Izgradnja sportske hale u Starim Banovcima jedna je od dve kapitalne investicije koje će biti realizovane u tekućoj godini. Uprava za kapitalno ulaganje autonomne pokrajine Vojvodine izdvojila je 95 miliona dinara za ove namene, a opština je u svom budžetu opredelila 10 miliona dinara. Predsednik pokrajinske vlade danas je ugovor o realizaciji ove investicije uručio predsedniku opštine Stara Pazova Đorđu Radinoviću, a Stara Pazova je jedna od 36 lokalnih samouprava u kojima će pokrajinska vlada preko uprave za kapitalna ulaganja finansirati projekte koji se odnose na oblast saobraćajne infrastrukture, lokalnog i regionalnog ekonomskog razvoja, vodosnabdevanja i zaštita vode, predškolskog obrazovanja, razvoja sporta i energetske efikasnosti vrednih preko 2 milijarde dinara. Radovi na uređenju centra u Belegišu, koji broji oko 3000 stanovnika, započeti su krajem prošle godine, a pored toga što će ove godine biti uređen užni centar samog sela, u opštinskom budžetu izdvojeno je 3 600 000 dinara za izradu projektno-tehničke dokumentacije za uređenje šireg centra. Pored ove značajne investicije, radit će se i na rekonstrukciji i dogradnji osnovne škole Vera Miščević, za šta je izdvojeno 95,5 miliona dinara, od kojih je opština opredelila 23 miliona, dok je ostatak obezbeđen iz drugih izvora. Pored ulaganja u obrazovanje, stanovnici rekreativci uživaće u pešačko-biciklističkoj stazi, čija gradnja je planirana u samom centru i u tu svrhu biće utrošeno 10 miliona dinara. Uvođenje sistema za automatsko prepoznavanje registarskih tablica, koje se koristi u velikim gradovima kao što su Beograd ili Novi Sad, od polovine godine biće aktivan i u Staroj Pazovi, kao jedinoj opštini u Sremu, i kao takav otkrivaće saobraćajne prekršaje vozača, kao što su prolazak kroz crveno svetlo semafora ili prekoračenje dozvoljene brzine kretanja na raskrsnici u samom centru Stare Pazove. Za nabavku mašine i opreme i obezbeđivanje videonadzora na raskrsnici Karađorđeve ulice i ulice Kralja Petra, kao i stručnu obuku policajca u Staroj Pazovi iz opštinskog budžeta, izdvojeno je blizu 8,5 miliona dinara. U Staropazovačkom savetu za bezbednost saobraćaja ističu da će se sredstva od naplati kazni utrošiti na uređenje saobraćajnica na teritoriji opštine, kao i obuku najmlađih o bezbednosti saobraćaja. Nacionalni dan bez duvanskog dima 31. januar u Srbiji se obeležava više od 20 godina. Ovogodišnji slogan glasi "Odrasli puše i mene guše", kako bi se posebno naglasile opasnosti kojima su izložena deca i mladi udisanjem duvanskog dima iz okruženja. Povodom Nacionalnog dana bez duvanskog dima Crveni krst Stara Pazova organizuje predavanje za srednjoškolce, na kome o štetnosti pušenja govorio dr. Mišo Filip. Učestalost pušenja u našoj zemlji veća od proseka evropskog regiona, a prema poslednjim podacima skoro 35% odraslog stanovništva puši. Čak 40% dece ima najmanje jednog roditelja koji puši. Lekari ističu da su i pasivni pušači u riziku da obole od pušačkih bolesti. U Narodnoj biblioteci Dositeja Obradović u Staroj Pazovi sinoć je predstavljen najnoviji roman Angeline Petrović, Duhovi duž Drine. Roman prati sudbinu jedne porodice kroz četiri generacije i autorka vodi čitaoca kroz vremenski period 1904. do 2017. godine i može se okarakterisati kao sklop istorijske misterije i savremenog trilera. Angelina Petrović iz Obrenovca je poznata publici u Staroj i Novoj Pazovi svojim dosadašnjim romanima kao što su Psiha, Dželat neoprošteno, zbirkom pripovedaka Koža. U muzičkom delu programa je učestvovao gradski hor Stara Pazova.
Najbolji sportista i sportske ekipe za 2017. godinu po 51. put biće proglašeni sutra na svečanoj dodeli nagrada koja će se održati u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi s početkom u 19 časova. Priznanje će dobiti 21 sportista i sportske ekipe u kategorijama najbolji sportista, najbolje sportske ekipe, najbolji treneri, najbolji sportski radnik, najbolji junior, kadet i pionir, najbolji sportista u okviru školskog sporta, a biće dodeljena i nagrada sportskoj ekipi za omasovljenje sporta. 7 specijalnih nagrada dobit će sportisti za doprinos sportu i ostvarene rezultate, koje je između ostalog obezbedila kompanija Medius. Organizator ove prestižne manifestacije je opština Stara Pazova uz podršku Sportskog saveza i RTV-a Stara Pazova. Posle jutarnjeg mraza lep sunčan dan, minimalna sutra 0, maksimalna dnevna 10 stepeni. S vremenskom prognozom završavamo vesti, ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijetno!